Aha, šta je rekao sad? Show from Forte di Service, like Ronaldinho. Ajde. Come on. Oho. Oho. Sićo, vrate, prodao te bane. Vidi ovo. Mora kamera. Nova reklama za Nike, a? Adidas. Ajmo malo ozbiljnije. Vrati, stojiš sa golu, jevo. To je inače futbaler. Johnny, za koga igrao je? Sad potpisao za Kamuru. Doesn't work anymore, I'm tired. Umoran je, da, dobro. Ajmo aplauz. Vidi šta se radi, vidi ovo. I mi imamo Ronaldinha. Kolebne šuti ga, navijate za njega. Vidi ovo, bravo. Kolene, troši trafi. Finish. Thanks company. Bravo, majstri.